Mafijaška država i sigurna luka za organizovani kriminal. Samo su neki od epiteta kojima je Crna Gora opisivana u domaćoj i međunarodnoj javnosti. Decenije prakse nekažnjavanja za ozbiljna krivična djela, razrađene rute i uigrane šeme šverca narkotika, oružja i cigareta, te bliske veze kriminalaca sa policijom i pravosuđem, Crnu Goru su kriminalnim klanovima plasirala je kao poželjnu destinaciju za posao. Milioni eura uloženi u reformu policije i pravosuđa za sada nisu dali ozbiljne i održive rezultate, dok posljednji podaci koje je otkrio Europol pokazuju zastrašujući uticaj organizovanog kriminala na adrese koje su trebale da budu prva linija odbrane od njega. Dvije godine nakon smjene višedecenijske vlasti, koju mnogi vide kao ključnog krivca za brisanje granice između države i organizovanog kriminala, u sistemu se i dalje osjeća ogroman uticaj onih koji su godinama bili servis klanovima. Dok su poruke nove vlasti da više nema nedodirljivih odavno izgubile težinu, dio javnosti strahuje da je igra ostala ista, samo sada sa drugim akterima. Kada je prije nekoliko godina jedan od vođa škaljarskog klana Kotoranin Jovan Vukotić javnosti poslao pismo u kojem je tvrdio da su određeni policajci na platnom spisku mafije, veoma žustro su reagovali iz uprave policije dok je tužilaštvo odmah krenulo u provjere. Nakon više mjesečnih provjera, tužioci tada nisu našli osnova da pokrenu postupak protiv bilo kog policijskog službenika, ali jesu godinama kasnije. Lisice su stavljene Daliboru Medojeviću i to zbog sumnje da je sarađivao upravo sa Vukotićem. Istraga protiv njega i dalje traje. Dok se čekalo da tužilaštvo nastavi akciju hapšenja prljavih policajaca, koju su najavljivali kroz nezvanične i pouzdane sagovornike, u javnosti su počeli da se pojavljuju operativni podaci o višegodišnjim čvrstim vezama pripadnika policije i vođa organizovanih kriminalnih grupa. Ovdje se u zadnje vrijeme govori o uticaju organizovanog kriminala klasičnog tipa, kakav su škaljarski i kavački kriminalni klanovi. To su organizovane kriminalne grupe klasičnog tipa koje vrše krijumčarenje droge, vrše krivična djela sa elementima nasilja, pa vidjeli smo potkupljuju policijske službenike, vrše pranje novca, aktivnosti su im na međunarodnom planu, povezuju se jako dobro sa međunarodnim kriminalnim grupama koje djeluju na širem prostoru, pa vidjeli smo da njihove kriminalne akcije idu čak do Kijeva, u Ukrajini, do Amsterdama, do Beča, mnogih europskih, Atine, mnogih europskih gradova. Međutim, ovdje imate i recimo kriminalne grupe koje se bave već, da kažem, tradicionalno krijumčarenjem cigareta. I tu imate tu bih rekao da ima jako izražena kopča sa državnim organima i sa pojedincima iz državnih organa. I to je način na koji organizovani kriminal malo davanje mita, a malo kroz određenu kohabitaciju sa političkim strukturama ostvaruje svoj uticaj na državne organe. Početkom maja ove godine crnogorska javnost je dobila uznemirujuću potvrdu onoga što se godinama i decenijama sumnjalo, da uspjeh organizovanog kriminala u Crnoj Gori počiva i na uslugama koje su vođama klanova pružali upravo oni koje su građani plaćali da se bore protiv njega. Sumnju da su pojedini policajci bili na još nekim platnim spiskovima potvrdili su podaci Europola prikupljeni u okviru globalne istrage o organizovanim kriminalnim grupama. Presretnuta komunikacija preko Sky aplikacije koju nerijetko koriste kriminalci pokazala je da su policijski službenici Petar Lazović, inače pripadnik jedinice za podršku sektora za borbu protiv organizovanog kriminala, i njegov prijatelj i kolega po uniformi Ljubo Milović, članovi kavačkog kriminalnog klana, čije su vođe Slobodan Kašćelan i Radoje Zvicer. Pretpostavka je da Ljubo Milović posjeduje nepoznati bankovni račun sa iznosom od 48 miliona eura, zarađenih upravo švercom kokaina, doslovno piše u dokumentu Europola. Prema istim dokumentima, njih dvojica direktno su uključeni u šverc velikih količina kokaina iz Ekvadora u Evropsku uniju i Australiju, ali i u šverc oružja i cigareta u ime pomenutog klana. Ako imate policijske službenike koji u
policijskim jedinicama vide recimo ljude koji se enormno bogate, koji su recimo u dosluhu sa kriminalnim klanovima, koji su u dosluhu sa krijumčarima cigareta, koji su u dosluhu sa zelenašima ili sa već ne znam kojom strukturom iz oblasti organizovanog kriminala. I to demotivišuće djeluje na ljude koji bi bili, od kojih se očekuje da prave rezultat i da efikasno suzbiju ove vidove kriminaliteta. I zbog toga sistem bezbednosti gubi monolitnost kad ti ljudi koji rade, koji bi trebalo posvećeno da rade protiv kriminala, kad gube vjeru u sistem za koji rade, kad gube vjeru u vladavinu prava, kad gube vjeru u pravdu. Onda se teško može očekivati da čitav sistem bezbednosti i čitava država u tom segmentu funkcioniše kako treba. Najave da će se država odlučno obračunati sa takozvanim prljavim policajcima su ostale samo najave. I dok životni stil pojedinih pripadnika uprave policije vidljivo odudara od onoga što su njihovi zvanični prihodi, Crna Gora još uvijek nije zabilježila niti jedan registrovan slučaj procesuiranog policajca zbog nezakonitog bogaćenja. Što je bilo do nas, uradili smo. To je to formiranje jedinice za antikorupciju, koja je upravo trebala da se bavi životnim stilom policajaca, njihovom imovinom, kroz dubinske provjere, kroz analize, kroz ne samo ono što radi recimo Agencija za sprečavanje korupcije, nego mnogo šire, i provjere imovine srodnika, provjere imovine bliskih prijatelja, provjere imovine svega onoga gdje možemo doći do saznanja da se radi o korupciji. Ali, eto, ponavljam, iz nekog razloga vlada nije usvojila pravilnik o sistematizaciji, ta jedinica nije zaživjela. Da je ta jedinica zaživjela, da bi već imali vidljive rezultate u borbi protiv korupcije u odnosu na policiju i pripadnike ministarstva unutrašnjih poslova. Istražujući imovinu porodice Zorana Lazovića, dugogodišnjeg operativca crnogorske tajne i javne policije, Mans je ukazao na sumnjive poslovne i kumovske veze s biznisom, ali i neobjašnjivo visoke iznose novca koje su njegovi sinovi izdvajali za kupovinu nekretnina i automobila. Nakon što je Zoran Lazović široj javnosti postao poznat kao poseban gost na svadbi narkobosa Safeta Kalića, njegov sin Petar se par decenija kasnije našao u društvu pripadnika kriminalnog miljea, koji se sumnjiče za šverc kokaina, oružja, cigareta te seriju teških ubistava. Zvaničan stav države u oba slučaja je bio da su Lazovići bili na tajnom zadatku. Prema onome što je poznato javnosti, posljednje aktivnosti unutrašnje kontrole policije koje se odnose na imovinske kartone policajaca su najavljene još davne 2014. godine od strane tadašnjeg ministra unutrašnjih poslova Raška Konjević. Rezultati kontrola nikad nisu javno saopšteni. Unutrašnja kontrola treba da bude služba koja je mogla i trebala da dođe do podataka o određenim zloupotrebama u upravi policije. Ta služba treba da prikuplja podatke o imovini, da prikuplja podatke o eventualnim vezama, da prikuplja operativne podatke iz službe i van službe o tome da li su policijski službenici skloni zloupotrebama, da li pokazuju određenu sklonost po načinu života, po komunikacijama, po kretanju itd. itd. Mi za ovih zadnjih nekoliko godina i pored toga što ja znam da u unutrašnjoj kontroli radi nekoliko dobrih operativaca koje ja lično poznajem, nismo vidjeli neki opipljivi rezultat da je unutrašnja kontrola izašla sa nekom unutrašnjom istragom, da su otkrili neku zloupotrebu u službi, da su otkrili davanje mita recimo ili neko teže krivično djelo. Istorijska zapljena kokaina i nikada do sada viđeni rezultati u borbi protiv šverca narkotika izjave su visokih državnih funkcionera koje su pratile nekoliko velikih zapljena koje su se desile tokom 2021. i 2022. godine.
i dok gotovo 2 tone kokaina koje su zaplijenjene u kratkom vremenskom periodu mogu da ukažu na početak ozbiljne borbe protiv organizovanog kriminala, prethodno iskustvo pokazuje da su i velike zapljene nerijetko ostale bez adekvatnog zakonskog epiloga. Tako u najvećem broju slučajeva, kada su bile u pitanju veće zapljene kokaina, državne institucije nisu uspijevale da kroz istragu prikupe dovoljno dokaza na osnovu kojih bi bili identifikovani organizatori šverca, što je u konačnom dovelo do procesuiranja samo nižih pripadnika organizovanih kriminalnih grupa i njihovih pomagača. I dok se političari utrkuju u izjavama kako je zadat ozbiljan udarac narkomafiji, realnost upućuje na zaključak da su ključne strukture za šverc narkotika i dalje netaknute i daleko od takozvane ruke pravde. Ovdje u 2 slučaja imamo enormne količine zaplijenjenog kokaina, ali imamo neke osumnjičene koji po mom skromnom sudu, ovako sam samo iz medija upoznat sa tim, ne bih rekao da predstavljaju ni organizatori ni članove kriminalnih grupa. Sama zapljena, sama po sebi, ne znači mnogo, zato što ta kriminalna grupa koja stoji iza tih isporuka droge, oni će u već prvoj sljedećoj isporuci koja prođe da nadoknade sve troškove koji su imali od te zapljene. Iz tog razloga mislim da je pretjerano mahati sa tim kao podatkom, ali ako se zaplijeni droga, a ne procesuira se kriminalna grupa, niti se oduzme neka druga imovina, sama zapljena droge nije nešto spektakularno kako se predstavlja u javnosti. Zvanični podaci pokazuju da su sve veće količine kokaina uglavnom stizale preko Luke Bar u kontejnerima s bananama, a međunarodne institucije su najveću crnogorsku luku odavno prepoznale kao bitnu adresu u švercu narkotika i cigareta. Već godinama međunarodne organizacije, uključujući i Europsku komisiju, ali i program za borbu protiv organizovanog kriminala Ujedinjenih nacija, ukazuju na to da je slobodna zona Luke Bar upravo jedno od čvorišta organizovanog kriminala i da služi prvenstveno za transport cigareta kao i narkotika, i to sa drugih kontinenta. Znači, u pitanju je međunarodni šverc većih količina narkotika koje, zahvaljujući nedostatku elementarnih procedura i korumpiranosti službenika, prolaze nesmetano kroz slobodnu zonu Luke Bar već godinama, ako ne i već decenijama. U tom smislu ključni problem je što u slobodnoj zoni nema ni elementarne evidencije, nema osnovnih podataka o robi koja dolazi, da bi se na osnovu toga mogli napraviti indikatori sumnjivih tereta. Posebno zbog toga što na osnovu podataka kojima sam imala uvid u periodu dok sam bila u Savjetu za borbu protiv visoke korupcije, evidentno je da su u pitanju manje više stalno iste firme, ista roba i slično, i da je zbog toga potrebno na neki način razviti određeni sistem indikatora i analizu koje to firme su posebno rizične i koje treba podvrgnuti dodatnoj kontroli. Poseban problem je činjenica da u cijelom tom lancu kontrole u okviru slobodne zone Luke Bar jedan značajan dio kontrole tereta pripada privatnoj firmi. Znači Porto Fadrija, čija uloga u samo tome nije jasna, kao što nisu jasne ni uloge mnogih drugih organa, što isto tako mislim da nije slučajno. Mislim da je ciljano u prethodnom periodu napravljeno da sistem ne funkcioniše, a da niko nije odgovoran, da niko formalno nije odgovoran, jer se nadležnosti ili preklapaju ili nisu do kraja definisane. I to je nešto na što smo u kontinuitetu ukazivali, međutim, još uvijek nismo vidjeli da se taj sistem zaista mijenja. Međutim, ono što jeste indikativno je da bez obzira na to što su sve međunarodne organizacije označile slobodnu zonu kao upravo čvorište organizovanog kriminala, mi tu ranije nismo imali zapljena. I to jeste sada korak naprijed. Ali imajući u vidu predmete vezane za organizovani kriminal koji su se ranije dešavali i procesuirani u našem pravosuđu,
To je ono što nas brine. Šta će se dogoditi sada sa ovim slučajevima? Mi svi znamo da nisu, da ljudi koji su uhapšeni nisu ljudi koji su platili i organizovali švercovanje tolike količine kokaina. I da oni očigledno ne smiju da progovore. Da bi ljudi takvog profila smijeli da progovore, moramo imati pravosuđe koje je u stanju da ih zaštiti i koje ima ogromnu podršku javnosti i koje ima snažnu političku podršku. U ovom trenutku mislim da to još uvijek nije slučaj. Da je količina droge koja stiže iz Južne Amerike, a koju zaplijene crnogorski istražitelji, neznatna u odnosu na količinu koja je prispijevala do luke Bara koja nije otkrivena, ukazao je početkom godine i bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić. On je izrazio sumnju da su kriminalne grupe od juna do sredine oktobra prošle godine uspjele da odnesu od 2 do 3 tone kokaina iz slobodne carinske zone luke Bar, vrijednih više stotina miliona eura. Preko 60 ubijenih pripadnika oba zaraćena klana, ali i nevinih žrtava, mali broj financijskih i krivičnih istraga s ograničenim rezultatima, pokazuju da je odgovor države i dalje nedovoljno snažan da stavi pod kontrolu organizovani kriminal u Crnoj Gori. Crnogorski pravosudni sistem je u previše slučajeva do sada pokazao da nije kadar da se nosi sa interesima organizovanog kriminala, a kompromitujuće i oslobađajuće presude u ključnim postupcima za upravo šverc narkotika su iznova afirmisale tezu da je mafija jača od države. Poseban problem predstavljaju financijske istrage i oduzimanje imovine koje do sada nisu uspjele da značajnije oslabe organizovane kriminalne grupe i uskrate ih za resurse kojima mogu ne samo da nastave da vrše krivična djela, već i da kupuju zaštitu kod državnih organa. Mi i dalje ne popravljamo taj sistem, i dalje ostavljamo prostor kriminalnim grupama da na neki način zloupotrebljavaju razne rupe u zakonima i u institucijama da bi švercevali narkotike i druge zabranjene robe. Međutim, sa druge strane, ono što je veliko pitanje je čak i kada dođe do određenih zapljena, nemamo finansijsku istragu, a finansijska istraga je ključna ako želimo da dođemo do onih koji sve to organizuju. Čak i oni koji formalno važe za vođe određenih kriminalnih klanova, nije se istraživalo kakve su njihove veze sa političkim ili institucionalnim strukturama koje su im omogućavale da godinama djeluju nezakonito. Prvenstveno mislim na strukture u policiji, u tužilaštvu, u sudstvu. Statistika pokazuje da, čini mi se, nekih 10-15 slučaja gdje imate u predmetima gdje je nagodba izvršena, odnosno gdje je sporazum sporazumno krivica, priznata krivica i gdje je određena novčana vrijednost kao nadoknada uz sporazum o priznanju krivice, koja je simbolična od nekoliko stotina do nekoliko hiljada eura i na taj način se završe recimo predmeti i to je finansijska dobit države koja recimo procesuira i organi bezbednosti koji procesuiraju jednu kriminalnu grupu. Iz toga razloga je veoma važan zakon o poreklu imovine, jer ovo sve što vidimo kao posljedice aktivnosti organizovanih kriminalnih grupa, to je rezultat enormnih količina novca kojim oni raspolažu i taj novac im daje mogućnosti da organizuju krivična djela koja vidimo širom našeg regiona. Prema zvaničnim podacima specijalnog državnog tužilaštva objavljenim početkom ove godine, ukupno je identifikovano i procesuirano više od 240 članova oba klana. Prema istim podacima, do početka ove godine podignuto je 13 optužnica protiv 83 osobe koje su pripadnici Škaljarskog klana i 14 optužnica protiv 94 člana Kavačkog klana. U tužilačkim spisima terete se za ubistva, planiranje likvidacija i druga krivična djela. Međutim, crnogorski sudovi do danas dosudili su samo jednu pravosnažnu odluku kada je riječ o ubistvu člana suprotstavljenog klana. Kod nas je vrlo teško stavlja tačka na neki predmet. Kod nas se o nekim stvarima javnost opravdano pita mjesecima i godinama, a institucije koje bi trebala se bave time ne daju neki završan stav u odnosu na neko pitanje. I to je neka boljka
od koje čini mi se mi kao društvo bolujemo, a ta boljka dolazi opet od politike koja kreira tako, takve odnose u društvu. Odnosno, hoću da kažem da vjerovatno u skladu sa nekakvim političkim interesima neki procesi baš ne ubrzavaju kako bi trebalo. Nedavni slučaj vezan za sina Vesne Medenice nam je pokazao da su kriminalne grupe koje su se bavile i švercom narkotika imale direktne veze sa predsjednicom Vrhovnog suda. Znači, to je ono što je ključno pitanje ovdje. Čak i kada se na neki način zaustavi jedan od tovara, šta se onda događa u tim postupcima i od strane tužilaštva i od strane sudstva? Mi smo imali dva velika predmeta vezana za šverc kokaina i šverc heroina iz međunarodni, koji imao međunarodni karakter. U pitanju su slučajevi Šarića i Kalića. I jedan i drugi slučaj su pokazali da su greške pravili i tužioci i sudije. I u jednom i u drugom slučaju, tužioci i sudije koji su učestvovali u tim predmetima su napredovali. A mi kao država i kao građani smo morali još da platimo, ne samo za to što su oni bili ali neosnovano u pritvoru, nego i zbog toga što je djelić njihove imovine koji je oduzet kroz finansijsku istragu dok je bio pod kontrolom i upravljanjem države smanjio dramatično svoju vrijednost. Znači, ključno pitanje je ovdje, zašto nemamo odgovornosti ni u jednoj od tih faza, ne samo na nivou toga carinika koji je recimo uzeo novac da propusti taj teret, nego i onoga koji je bio odgovoran da napravi sistem u kome će sistem da spriječi toga carinika, da omogući kontinuirani takav način rada. U konkretnom slučaju mislim da je jedan od ključnih izazova za nas sada, pogotovo nakon slučaja Vesne Medenice, reforma pravosuđa, reforma sudstva i dovođenje sudija koji nemaju veze s organizovanim kriminalom. Nije tajna da organizovani kriminal svoj uticaj stvara i čuva kroz nasilje i korupciju. I dok je krvavi rat klanova prethodnih godina bio i više nego vidljiv, crnogorska javnost još nema kompletnu informaciju dokle sežu pipci korupcije koja je klanovima osigurala neometan biznis i zaštitu od zakona. Iako se dio kriminalnog vrha nalazi u zatvoru, zvanični podaci pokazuju da to nikada nije bila prepreka da se nastavi sa organizovanjem kriminalnih poslova. Drugi dio je nedostupan crnogorskim organima zahvaljujući curenju podataka iz bezbjednostnih službi, što im je omogućilo da blagovremeno napuste Crnu Goru. I dok državne institucije nedostatak rezultata i dalje pokrivaju lijepom statistikom, stvarnost pokazuje da takozvana ruka pravde još uvijek nije dovoljno jaka da pod kontrolu stavi moć koja je u Crnoj Gori jača i od zakona.